U sistemu daljinskog grejanja Novosadske toplane sve je u najboljem redu, jer svih šest toplotnih izvora nesmetano isporučuje potrebnu količinu toplotne energije za zagrevanje i održavanje optimalnih temperatura u objektima priključenim na njihov sistem, kažu u ovom preduzeću. Tako će biti do kraja grejne sezone, sistem je stabilan, pouzdan i nema bojazni da bi nešto moglo što ingerencije Novosadske toplane da poremeti plan da do kraja grejne sezone, kao što sam rekla, ostanemo na visini zadatka. Pošto je tehnički sistem stabilan i pouzdan, nema bojazni ni od predstojećeg hladnog talasa, napominje Stanimirović. Najavljuje se taj ledeni talas iz Španije, međutim dobra vest je da je tehnički sistem stabilan i pouzdan i da su ove niske kontinuirane temperature, odnosno kontinuirano niske temperature i tokom dana i tokom noći i dan za danom niske, naš tehnički sistem dobro odgovara na to, dakle kontinuirano radimo, isporučujemo toplotnu energiju i sve u najboljem redu. Što se tiče havarije na vrelovodnoj mreži, to je nešto što ne možemo da predupredimo s obzirom da pričamo o havarijskom curenju, ali moram da kažem da je broj havarija na vrelovodnoj mreži znatno manji u odnosu na neke prethodne godine, što je definitivno rezultat svih radova koje imamo tokom leta. Ono što je novina u Novosadskoj toplani od pre mesec dana jeste i SMS servis za reklamacije na kvalitet usluge, koje korisnici mogu da upute na brojeve telefona 064 8181 580 i 064 8181 581. Potrebno je da u poruci navedu ime i prezime, adresu, sprati broj stana objekta na koji se reklamacija odnosi, kao i kratak opis reklamacije. Važno je da nas pomenem kao prvo da ovi brojevi telefona isključivo služe za upućivanje reklamacije putem SMS-a, dakle nema pozivanja, nema Vibera, nema WhatsAppa. I ono što je takođe jako važno da kažem kada je u pitanju naš SMS servis je da se reklamacije upućene ovim putem jednako tretiraju kao i sve druge, dakle jednako se efikasno i procesuiraju i rešavaju kao reklamacije koje nam upućuju lično putem telefona ili naše e-mail adresa, s obzirom na vremenske uslove kao i na epidemiološke. Mislim da u ovom trenutku SMS servis najefikasniji, najkomforniji, najbezbedniji način komunikacije, odnosno upućivanja reklamacija. Korisnici koji imaju primedbe na kvalitet usluge, odnosno bilo kakva pitanja ili sugestije u vezi sa radom Novosadske toplane, pored SMS servisa mogu da se obrate i putem telefona na brojeve 0800 100 021 423 712 i 420 853 svakog dana od 6 do 22 časa. Kancelarija Odseka za odnose sa potrošačima u Vladimira Nikolića 1 otvorene su radnim danima od 7 do 20 i subotom od 7 do 15 časova uz striktno pridržavanje protivepidemioloških mera.